U 17.07 ponovo smo skupa. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona juče je na vanrednoj sjednici donijela naredbe zdravstvenim ustanovama, higijensko-epidemiološkim službama, inspekcijskim organima, policiji, ugostiteljskim objektima, ministarstvima i drugim organima uprave. Prethodno je reagovao gradonačelnik Zenice, koji je i komandant štaba civilne zaštite u tom gradu, zatraživši da ozbiljno shvate situaciju te da informišu građane o broju i zaraženih i umrlih. Fuad Kasumović sa nama u nastavku. Dobar vam dan i hvala što ste gost N1. Dobar dan vama, Davore, i svim koji nas prati. Šta je u stvari bilo sporno iz vašeg ugla u radu kriznog štaba Zeničko-Dobojskog kantona? Smatrate da nisu dobro odgovorili svom zadatku? Činjenica je jedno da gradovi i općine u federaciji nemaju nikakvu nadležnost vezano za donošenje bilo kakvih mjera. U Zeničko-Dobojskom kantonu krizni štab čine dvije stranke. Da li su ljudi adekvatni, koliko znam, nema ni jednog ni epidemiologa, ni infektologa, niti bilo koga bi trebali da poslušamo. Jednostavno se ne čuju, ne vidi se. Smatram da još uvijek ima dosta građana koji misle da korone nema ili bar tako govore, da bi podaci o dnevnim novozaraženim i o preminulim strašno dobro uticalo na odnos građana prema ovoj krizi ili pandemiji. Da, iz kriznog štaba su na vaš poziv da trebaju dnevno objavljivati podatke, rekli kako je smislenije podatke o broju novozaraženih i preminulih objavljivati periodično, jer se tada stiče pravi utisak u stvari koliko smo u opasnosti u datom trenutku. Najbolje je da to 2022. objavljuju. Ja smatram da treba na vrijeme građane upoznati s istinom. Koliko je ljudi u protekla 24 sata novozaraženi, koliko je preminuli, i to će i one koji ne vjeruju da postoji korona natjerati da poštuju mjere koje zdravstveni krizni štab naređuje. Da, kanton Sarajevo je prošlog vikenda imao djelimično zatvaranje. Veliki dio građana je to iskoristio da otputuje u neka od susjednih mjesta, išlo se i do Zenice. Imaju li ovakve mjere efekta ili u stvari doprinose još većem širenju zaraze i podržavate li ideju o kojoj se danas raspravlja na federalnom parlamentu da se ide u potpuni lockdown? Apsolutno. Pa hiljade ljudi iz Zenice radi u Sarajevu i desetine iz Sarajeva u Zenici. To je neki 40 minuta. Mislim da takve mjere u lokalno kad se donesu ništa ne znači. Nažalost, ove poslove treba raditi država. Nažalost, imamo najslabije vijeće ministara od kada ova država postoji i jednostavno imamo tri partije koje vladaju i sve tri imaju svoje interese. SDA koja je na nivou države jednostavno neznanjem ti ljudi, evo ja i niti vidim, ni čujem, ni znam, ali te neko su. SNSD i HDZ imaju druge mjere kako da osramote državu i građane Bosne i Hercegovine i ništa ne poduzimaju. Nažalost, u ovoj državi većina političara je političari opće prakse, sve znaju. Pa treba se slušati struka i u ovom slučaju. Znači, nema političar šta. Treba vagati i ekonomiju, a treba vagati zdravlje ljudi i smrt ljudi koliko se to povećava i donijeti adekvatne mjere. Ali ponavljam, to ne trebaju političar raditi, to treba struka, epidemiolozi i slični ljudi koji se bave tim. Da, epidemiolozi kažu da bi vakcine sigurno umanjile problem, no njih još uvijek nema. Ako ne računamo ove iz donacija na koje vi lično niste reagovali blagonaklono. Zbog čega? Pa gledajte me. Oni sramote građane ove države. Evo, ja ponavljam, obavijestio sam im, grad Zenica je izdvojio pare za sve svoje građane da kupimo vakcinu. Vakcina je nepuni 20 maraka. Juče je bio, to je najveća kompanija strana u Bosni i Hercegovini, direktor Mitala iz Zenice, moli mene da reagujem u federaciju državi, oni bi za svoje radnike iz Indije te vakcine koje su verificirane da uvezu da vakcinišu ljude. Vidjeli ste, u zadnja 2-3 dana je preko 100 mrtvih. Garantujem da bi to 3 puta manje bilo da su ljudi na vrijeme dobili vakcine. I najbitnije, koliko oni ponižavaju svoje građane sljedeće. Evo, zna li iko, jel se jedan zakon promijenio unazad 5-6 mjeseci?
A zašto to nisu prije, evo danas ovo što radi? Evo, samo to da molim vas i vi i sve građane molim, pitaj, ni jedan zakon se nije promijenio. Oni su jednostavno kriminal oko respiratora kažnjavali građane, evo u ovom slučaju federacije. Iako ponavljam, ovaj posao je trebala država raditi, jer bilo kakvo lokalno zatvaranje ne može ništa dobro donijeti. Da, komentarisali ste naravno i nerad domaćih političara, ali ste i za Aleksandra Vučića koji je donio te prve vakcine za Bosnu i Hercegovinu rekli da je političar koji dovodi u pitanje opstojnost naše zemlje i negira genocid. S druge strane, od Vučića smo čuli kako se zalaže i za Dejtonsku Bosnu i Hercegovinu, a sjećamo se i da je dolazio u Srebrenicu prije nekoliko godina. Da budem iskren. Mene je tad kad sam taj snimak vidio, kad to uručuje tu Hediju ili Sadaku, ovi građani ove države nije... Je li problem do njega ili do nas i do naših političara? Do nas. Ja, da sam član predsjedništva, nikad se ne bi toliko ponizio da moramo tražiti pomoć u svakom slučaju. Ponovit ću sljedeće. Sjećam se scena iz Omarske i Keraterma, kad su one ljude zatvorili u žicu i dodaju im flašicu vode, one izgladnjele ljude. To me je podsjetilo na to. Ja ne mogu shvatiti da građani... Ali nije nas zatvorila ni Srbija ni Hrvatska. Ovo što nam se dešava je, pod navodnicima, zahvaljujući našim političarima koji nisu bili sposobni da, ili nisu željeli, to je sad pitanje na koje ne znam odgovor, da u datom trenutku reaguju i da i mi imamo vakcine kao što ih imaju i Srbija i Hrvatska i neke druge susjede. Reći ću vam ja. SDA, SNSD i HDZ vladaju na nivou državi. Znači, SDA je postavljanjem nesposobnih ljudi koji ništa, evo, nisu ništa uradili, je doprinijela ovom. SNSD i HDZ imaju druge interese da ponize državu i da kaže da ova država ne može biti i tako dalje i tako dalje. Ljudi u vijeću ministara moraju raditi, morali su od početka ovo. Oni na ovaj način sramote građane, a ja se nadam da će građani osramoti za sva vremena na sljedećim izborima ili možda već dok se malo ova pandemija smiri protestima. Jeli, građani ove države nisu za Sadaku od bilo koga. Da, evo, konačno je u nabavku vakcina se uključila i vlada federacije i to nakon više od pola godine čekanja. Kako ocjenjujete rad vlade koju predvodi Fadil Novalić i može li ono što se desilo s nabavkom respiratora u stvari biti opravdanje za nenabavku vakcina do ovog trenutka? Gledajte me, da su oni pošteno nabavili te respiratore, one koje trebaju i po cijeni kojoj jeste, nikad ni jedan građan, niti jedan pravosudni organ bi šta poduzimao. Oni su tu napravili kriminal i sada se na osnovu toga ispaštaju svi građani ove države. Ne znam kako i nije sramota da rade taj posao. Drugo, oni nisu vlada, oni su tehničkom mandatu, već evo treća godina. Svatate me. Znači, sve je to sistem ove tri vladajuće partije koji ponižavaju građane ove države. Da, svojevremeno ste kritikovali porodicu Izetbegović zbog imenovanja doktorke Sabije na čelo Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu i neki kažu sa pravom. Međutim, mnogi ovih dana komentarišu da ste se našli u gotovo identičnoj poziciji. Naime, za direktorku Doma zdravlja u Zenici nedavno je imenovana vaša supruga. Prije Kako svega, to komentarišete? Evo, prokomentarica. Da bi bili direktor zdravstvene ustanove u ovoj državi, morate biti doktor pa specijalista i što je najgore, morate imati top management završen. To je negdje 2015. godine federalni parlament usvojio. To u Zenci ima svega 5 ljekara koji mogu biti direktori zdravstvene ustanove po zakonu. Bio je javni konkurs i ne bira gradonačelnik, bira upravni odbor te ustanove. Jedina koja je konkursala i na moj zahtjev, ja sam je lično zamolio, jer je to velika institucija koja je bila zlatna koka SDA, 500 ljudi je zaposleno, sad sam to tek doznao, u domu zdravlja od kad mi je supruga. Znači, jedina je konkursala na to mjesto, ja ne biram, bira upravni odbor i da je bio i drugi kandidat, vjerujte da bi se razmislio bili njoj dao saglasnost ili drugom kandidatu. I ne vidite ništa sporno s obzirom da je dom zdravlja na budžetu gradske uprave? Gradska uprava ni jednu marku ne izdvaja za dom zdravlja. U federaciji, u Republici Srpskoj i drugačije. Domovi zdravlja se finansiraju Zavoda zdravstvenog osiguranja koji je kantonalni nivou. Domovi zdravlja i bolnice, znači zdravstvo je na nivou kantona, grad nema, ni jednu marku im ne daje.
Da, nedavno ste u Sarajevu imali sastanak sa najvišim zvaničnicima delegacije Evropske unije u našoj zemlji. Hajde da kažemo o čemu se razgovaralo i očekujete li neku konkretnu podršku za neke od kapitalnih projekata koji trebaju biti završeni u Zenici, poput recimo javnog prevoza ili rekonstrukcije kantonalne bolnice u koju se ulazi ovih dana, čini mi se. Ja, od kad sam na ovom mjestu gradonačelnika 4 godine i nešto, imam izvanredno dobre odnose sa evropskim zvaničnicima i sa Evropskom unijom. Mi smo, ponovit ću, da smo dobili najveći grant pojedinačni u Bosni i Hercegovini za tretman otpadnih voda koji treba da krene negdje za par mjeseci. Razgovarali smo i projektu utopljavanja bolnice i pošto je Zenica, zahvaljujući Evropskoj uniji i EBRD, ušla prva u ovoj državi, zelene gradove. Znači, sad tamo mora sve se mijenjati, ne može više se ugalj ložiti, tako da ćemo i napraviti novu kotlovnicu u bolnici Zenica i razvodimo plinovod. Isto tako razgovarali smo o projektu Plava voda koji evo dugo vremena čeka zbog nesposobnosti kantonalne vlade ili nepostojanje kantonalne vlade u Zeničko-dobojskom kantonu. Još uvijek nemate premijera i tako dalje. Ja izvanredne odnose imam, a kao što znate, u izbornoj godini sam uspio da završim jednu priču vezanu za Zencatrans, to je u prijevodu Sarajevski gras. Vi znate koliko miliona i kako će to se vratiti, završiti tako isto sa Zencatransom bio. Ja sam imao hrabrost i odlučnosti to završiti. Sada će EBRD poslati mi stručnjaka koji će zajedno s našim ekspertima uraditi. Odabrat ćemo firmu kojoj ćemo dati gradske linije. Ta firma morat će u gradu Zenici nabaviti nove ili električne ili na plin autobuse, a EBRD će kroz zelene kredite, to je onaj najpovoljniji kredit, kreditirati u firmu, tako da ćemo riješiti za narednih 50 godina sa najekološkijim autobusima grad Zenica. A šta je sa zaposlenima u Zenica Transu koji su bili tamo zaposleni, koji su, od kojih je jedan dobar dio i pred penziju? Šta sa njima? Sve što je trebalo u penziju, otišlo je u penziju. Ostali su slušali stranku demokratske akcije, ja, SDA, vjerovatno su konji na budžetu. Oni su blokirali grad 31.12.2019. godine i otad su oni jednostavno i stancu, tek neki dan sam uspjeli vratiti od njih, vjerovatno su na birovu, ne znam, niti me zanima, gledajte me. Šta je problem? Javna preduzeća u Bosni i Hercegovini postoje da ja svoju familiju, svoje rođake i stranačke kolege zapošljavam u ta javna preduzeća. Da, ali ne možete reći ne znam i ne zanima me za ljude koji žive u vašem gradu, čiji ste gradonačelnik, koji su od tog posla hranili svoje porodice. Tako je, ali su isto tako i menadžeri i radnici pokrali to preduzeće. Isti ti radnike nije zanimali građani Zenice kad su nas 31.12.2019. blokirali. Teške su to optužbe za radnike. Vjerujem da među njima ima i jako poštenih ljudi. Ne sumnjam, ja nikog ne optužujem. Međutim, grad Zenica nije mogao izdvojiti 20, čini mi se 5 miliona da ih sanira, niti smo imali potrebe. Ako vam treba redovan prijevoj, dobri autobusi. Zašto to mora biti javno preduzeće? Dajte mi pojasnite. Zašto mora biti? Evo sad građani imaju bolje autobuse i redovan prijevoz. 2-3 privatne kompanije voze, sve ide u redu. Pitajte građane, zadovoljni su, nek prijede. Da, pomenuli smo o rekonstrukciju kantonalne bolnice. Vlada Zeničko-dobojskog kantona je obezbijedila, čini mi se, 11 miliona evra za te poslove. Koliko izdaja grad? Grad nema nikakvu nadležnost na tom. Ponavljam, u federaciji, kantoni su... Nećete im pomoći u tom dijelu posla? Pa pomogao sam im. Na koji način? Pa evo, dozvolio sam im da mogu koristiti gradsko građevinsko zemljište, da mogu taj projekat završiti. I to je sve. Gradsko vijeće. Kada ste prethodni put bili naš gost neposredno nakon izbora u Zenici, onako ste bili poprilično rezignirani, obećavali ste također puno toga, između ostalog i smjenu kantonalne vlade, pa onda i posjetu Drašku Stanivukoviću, no izgleda da ste se malo uljuljkali u međuvremenu i zaboravili ta obećanja. Niti ste smijenili kantonalnu vladu o kojoj eto pričamo, niti ste otišli do Banja Luke. Zbog čega? Evo ovako redom, što se tiče kantonalne vlade, kantonalna skupština ima 35 zastupnika, ja imam 17, oni sa dva kupljena imaju 18.
znači dva papka koji su kupili imaju. I upravo ovih dana se ponovo to aktualizira i to će se završiti, nije lagan posao, ali evo i dalje je 18-17. Što se tiče gospodina Stanivukovića, ja sam to tijel kao čovjek koji je prvo prošao to kao nezavisni u gradu Zenci, međutim kad sam njegove izjave čuo, ja sam smatrao da ne trebam ići, da se malo čovjek prvo smiri, da dođe sebi pa da onda mogu pričati. Kažete dva kupljena zastupnika u kantonalnoj skupštini Zeničko-Dobojskog kantona. Imate li dokaze za to? Iako imate, apsolutno. Pa jedan je bio na mojoj listi. Jedan je bio na mojoj listi. Da nije promijenuo nešto. Dobio je. On je čovjek u penziji. Znači, oni su mu dali promjenu statut Zavoda zdravstvenog osiguranja koji ima budžet 210 miliona, da može biti profesor odbrane, čini mi se, da je, i onda ga iz penzije vrati da to vodi za to mjesto. Znači, sad je direktor toga, a i zastupnik je u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona. Da, kažete da je u fazi dakle rešavanja ta smjena kantonalne vlade, odnosno obezbjeđivanje većine. Pominje se i kako će Zenička inicijativa da preraste u stranku. Hoćete li vi biti na njenom čelu? Ja nemam više političkih ambicija, ali imam političkih ambicija da ono što sam napravio u Zenci proširim dalje. Ponovit ću, čovjek sam koji u ovoj državi... Pa i to su ambicije. Gledajte me, čovjek sam koji u ovoj državi bez jednog obećanja, bez jednog predizbornog skupa dobio najviši procenat glasova u Bosni i Hercegovini na zadnjim izborima. Skoro 70% građana... 67 zarez nešto, ili tu negdje, blizu 70%. Razumijete me, bez jednog obećanja. Znači, šta je bilo? Protekle 3,5 godine ja sam radio, građanima pokazao kako može pravičnije, kako može bolje to sve da ide naprijed, i građani su povjerovali, ali sad imam, iako nisam ništa obećao, u ovom mandatu puno više obaveza prema tim građanima, a želja mi je da se to proširi na čitav kanton, pa i na federaciju i na državu. Nije da nije bilo obećanja, ali evo, kada ste bili prošli put isto tako kod nas ovdje, burno ste reagovali na moje pitanje o novoj toplani u Zenici. Čak ste me optužili da sam instruisan od strane SDA da vas to pitam. Evo, na izmaku je još jedna grejna sezona, toplana nije započela svoj rad. Gledajte me, to nije, ponovit ću, to sam jednom već govorio, nije pekara da ubacite lepinu i za 5 minuta izvadite gotovo. To je projekat. Ali kada kažete da će nešto biti završeno tada, onda trebate razložiti. Jesam li te u prošloj emisiji zamolio da odete da snimite? To je najmoderniji, najbolji projekat u Bosni i Hercegovini. Koji ne funkcioniše još uvijek. Najduže za mjesec dana, malo i korona odgodila, tu je puno strani firmi. Finci su s nama u tom poslu, njihovi su kotlovi, to... Najduže, evo, obećavam, za mjesec dana će biti otvoren. Da, vi ste pozivali građane u predizbornoj kampanji da se vrate na taj vid grijanja. Zamislite da je neko poslušao i da je povjerovao i da je cijelu zimu proveo bez grijanja zimu. Pa pazite, Zeničani to vide svaki dan, vide novo postrojenje. Ali ne radi, kažem vam, još uvijek. Pa nije to, evo, gledajte me, nije pekara da lepinu ubacite, izvadite. To je ozbiljan energetski projekat koji košta 110 miliona. Da, i vi ste ozbiljan političar od koga se očekuje kad date neko obećanje. Rekli ste da će to biti na jesen 2020. da negdje građani mogu vjerovati tom obećanju. Apsolutno da mogu, samo gradonačelnik ne zavrće šarafe, ne pravi kotlove, niti je koronu doveo pa da ne mogu stranci doći koji to rade i to. Ali najduže za mjesec dana, juče me direktor iz Mitala gdje se ta kotlonica i nalazi, je bio je kod mene, i najduže za mjesec dana počinjem proizvoditi struju jer će grejna sezona se završiti, ali naredne 15 grejnih sezona imat ćemo stabilno, ista cijena i, što je najbitnije za građane Zenice, ekološki grijanje, ni jedna tona uglja. Sad pržimo blizu 200.000 tona uglja punog sumpora da se grijemo. Da, držimo vas za riječ, provjerit ćemo eto za mjesec dana hoće li biti tako kao što ste rekli. Evo, ja ću vam biti domaćin, dođite. Vrlo rado. I dalje traje vaš spor između vas i fudbalskog kluba Čelik. Jedan sporazum ste potpisali novembra prošle godine, a sada, čini mi se, tražite da se on promijeni. Iz kojih razloga? Gledajte me, dvije stvari moramo znati kada o sportu govorimo. Prva je, nogomet ili fudbal je veliki biznis. Drugu stvar, politika nema mjesta u sportu. I sve ste to znali kad ste potpisali u novembru prošle godine taj sporazum. I to je sve trebalo gradsko vijeće usvojiti, gradsko vijeće usvojilo i mi sada redovno isplaćujemo tranše. To je samo dio, porezni dug koji je oko 10 miliona maraka.
5 miliona će im biti oprošteno ako se usvoji zakon da opraštaju kamate. Grad je preuzeo tu obavezu i evo već drugi mjesec redovno izvršavamo negdje 30 i nešto hiljada. Svaki mjesec naredni 10 godina mi tu ratu trebamo platiti. Ali tražite da se promijeni taj sporazum ako sam dobro razumio? Ne tražim ja nikakav sporazum da se promijeni. Mi smo to prihvatili, već plaćamo, evo sad druga rata ovih dana ide i to ide redovno. Zbog čega onda negoduju navijači Čelika, popularni robijaši, kažu da je grad obavezan da ispuni preuzete poslove potpisane u sporazumu, a da svi vijećnici dobro razmisle gdje nas sve slijepo vjerovanje može odvesti? Ponavljam, politici nije u sportu, grad je preuzeo obavez, dao im stadion na upravljanje 100%. Samo su lani od fudbalskog kluba Sarajevo zaradili oko 100.000 maraka što je dvije utakmice odigrao. Ne grad, nego Čelik. Prema tome, gradska uprava nema ništa sa Čelikom, nema nikakvi ni upravnom odboru, niti želim da budem. Znači, ne tražite nikakve promjene sporazuma koji je potpisan prošle jeseni? Ne. Sve što je usvojilo gradsko vijeće, to ide redovno. Je li istina da je nacrtom budžeta Zenice za ovu godinu, bez obzira na pandemiju koronavirusa, predviđeno 1.400.000 maraka više troškova za plate administracije nego što je to bilo godinu dana ranije? Nije istina. Nije to tačno? Ne. Iako stoji u nacrtu budžeta? Stoji, ali samo pogledajte, to je rebalansirani budžet. I gdje će ta sredstva? Molim? Zašto su namijenjena onda ta sredstva? Pa tada je smanjeno ili rebalans donošen negdje, čini mi se, u 10. mjesecu, ne mogu se tačno sjetiti, ili 11. ne znam, ali apsolutno nikak. Grad Zenica nema više ljudi nego što je imao lani, niti je povećao plaće ove godine. Da, nedavno je situaciju u stranci Demokratske akcije komentarisao gospodin Nethem Bičakčić i rekao kako je rješenje za tu stranku da vrati nekadašnje članove i bliske ljude. Između ostalih pomenuo je i vas. U kojoj varijanti biste mogli biti dio SDA ili koalirati sa strankom? Ja ću ponoviti, gospodin Nethem Bičakčić je premijer bio kad sam ja vodio Carne. To je najuspješniji premijer Federacije Bosne i Hercegovine. I on ima jako pozitivno mišljenje o vama? Ne, mi smo surađivali, ja sam, on je meni bio premijer i sve. Nema te varijante da ja se vraćam na staro. To nema govora, ne želim ništa. Ovo što oni rade, ja bi sad nešto rekao, ali bit će preteško, ne bi to za gledaoce. Znači, nikad ne idem tamo kad znam da ću izgubiti. A očigledno je SDA 22. gubi na nivou države i federacije i dalje. Već se treba razmišljati šta post SDA. Da, preko sutra Zenica slavi 585. rođendan. Pretpostavljam da neće biti nekog velikog slavlja niti nekih ceremonija upravo zbog pandemije koronavirusa i zbog porasta broja zaraženih. U svakom slučaju će se obilježiti ovaj dan. Apsolutno da će se obilježiti. Ima dva razloga za to. Jedan što je to 585. rođendan grada Zenice, a 20. mart je i moj rođendan, Fuada Kasumovića. Pa ćete to da spojite? Pa da. Mi smo već gradsko vijeće donijeli, gospodin Bogićević je počasni građanin grada Zenice i ostale ove nagrade koje idu. Sve bit će samo gradski vijećnici i ovi dobitnici nagrada. Obilježit ćemo to. Imamo neke i druge aktivnosti na smetovima. Počnemo izgradnju jedne eko kuće da pokušamo gore razviti turizam i ostalo. Gospodine Kasumoviću, hvala za izdvojeno vrijeme. Čestitke za taj predstojeći rođendan i vama i Zenici, gradu koji predvodite, i da ispunite ono što ste obećali i ovo što ste nama rekli danas u emisiji. Pa se vidimo opet dobrom prilikom. Hvala i vama na prilici da govorim. Fuad Kasumović, gradonačelnik Zenice, bio sa nama. Ostanite uz Dan uživo vrlo brzo i naš naredni gost.